Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. U Briselu se održava nova runda dijaloga Beograda i Prištine. Vučić i Hoti u zajedničkoj izjavi pred početak sastanka naglasili su prioritet koji daju evrointegracijama. Borelji je najavio da su teme pitanja nevećinskih zajednica i rešavanje finansijskih potraživanja i imovine. Vučić se sastao danas u Briselu sa visokim predstavnikom Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost i potpredsednikom Evropske komisije, specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom i predsednikom vlade privremenih institucija samouprave u Prištini. Vučić je preneo da su tokom nove runde dijaloga Beograda i Prištine otvorene dve nove teme, zajednica srpskih opština kao i imovina i finansijski zahtevi. Predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež najavio je da će predstavnici Američke međunarodne razvojne finansijske korporacije u Beograd doputovati već 21. septembra radi priprema za što skorije otvaranje kancelarije prve u regionu i brži početak realizacije dogovorenih projekata. Dolazak predstavnika biće jedan od prvih korak u realizaciji sporazuma o ekonomskoj saradnji Beograda i Prištine, koji će doneti vidljive i konkretne koristi ne samo za naše poslovne zajednice, već i za ekonomiju celog regiona, navodi se u saopštenju Privredne komore Srbije. Ministar finansija Siniša Mali danas je najavio da će poslednja uplata 60% od minimalne zarade u iznosu od 18.000 dinara biti isplaćena sutra, dok će 120% od minimalne zarade za novoosnovana preduzeća biti isplaćeno 21. septembra, odnosno bit će to dve uplate od po 60% minimalca odjednom. Opštinski štab za vanredne situacije je u skladu sa epidemiološkim stanjem u našoj sredini i na osnovu mera Republičkog kriznog štaba doneo novi set mera u cilju sprečavanja virusa COVID-19. I dalje će biti obavezne maske u zatvorenim prostorima uz rastojanje između osoba od metar i po. Nisu dozvoljena okupljanja za više od 30 ljudi uz obaveznu distancu od metar i po, izuzev za kulturna dešavanja, gde je dozvoljeno da se program prati maksimalno sa 500 ljudi, ali uz razmak između sedišta, nošenje maski i obaveznu dezinfekciju. Na sahranama može prisustvovati maksimalno 30 osoba uz propisanu distancu. Radno vreme kafića i restorana koji imaju baštu se pomera do ponoći radnim danom i 1 sat nakon ponoći vikendom. Oni koji nemaju otvorenu baštu mogu da rade samo do 23 sata. Radno vreme kladionica može biti od 6 do 23 časova. Sve mere dezinfekcije, rastojanja i nošenja maski se podrazumevaju u svim ovim objektima. Za javni prevoz su i dalje na snazi navedene mere prevencije, na sportskim dešavanjima i dalje neće biti publike, dok se treninzi, utakmice i ostale aktivnosti klubova odvijaju u okviru propisanih mera prevencije. Sprovođenje ovih mera kontrolisaće Odeljenje za inspekcijske poslove i komunalne delatnosti opštinske uprave u saradnji sa drugim nadležnim državnim organima. Svi kupci Elektroprivrede Srbije na garantovanom snabdevanju uskoro će moći da dobiju informacije i upute prigovore preko jedinstvenog call centra, čiji početak rada se priprema, najavio je vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća EPS-a Milorad Grčić. Grčić je rekao da EPS želi da pruži još bolju uslugu i istakao da je najveći broj kupaca odgovoran i redovno izmiruje obaveze, što se vidi i u povećanju procenta naplate na oko 98%. Planirano je da call centar bude građanima na raspolaganju svakog radnog dana od 7 do 19 sati i subotom od 7 do 15 časova. Poziv će biti besplatan za oko 3,5 miliona EPS-ovih korisnika iz svih delova Srbije. Broj telefona biće objavljen naknadno kada call centar počne da radi. Zbog elektromontažnih radova na električnoj mreži u Belegišu bez struje će sutra 8. septembra od 8 do 14 časova ostati potrošači u sledećim ulicama: Ilije Pejinovića, Svetog Save, Srete Mirčetića, Savin Pavla, Slobodana Novakovića, Nikole Marinkovića, Save Subotića, Kuzmana Radinovića, Braće Kostića, Braće Ristivojević, Kralja Petra I od broja 1 i 2 do broja 47 i 52, Vuka Karadžića, deo do ulice Svetog Save, Karađorđeva, Branka Radičevića, Voje Mihajlovića, Save Vukelića, Zdravka Grbića, Živana Bogunovića i Milana Pandurovića. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi će biti odloženi. Tokom vikenda odigrane su utakmice petog kola Srpske lige Grupa Vojvodina. Omladinac iz Novih Banovaca je savladao Slobodu u Novim Kozarcima sa 3-0, a Jedinstvo iz Stare Pazove je poraženo u Pećincima od ekipe Feniks 1995. Dunav je također doživeo poraz od 0-1 na svom terenu u Starim Banovcima od ekipe Bačka 1901 i Subotice.
U petom kolu Vojvođanske lige grupa Jug, Radnički u Novi Pazovi pobedio Podrinje iz Mačvanske Mitrovice sa 3-0. Podunavac iz Belegiša je igrao nerešeno u Kaću sa ekipom Jugovića 1-1, dok je Sremac iz Vojke u malom opštinskom derbiju u Golubincima pobedio Jadran sa 4-1. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme, vetar slab i umeren, ponegde povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura od 11 do 17, najviša dnevno od 24 do 28 stepeni. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.